Hebron je sveto mjesto i jevrejima i muslimanima, pa ga i jedni i drugi prisvajaju. So why is this place so important to the Palestinians? You know, about me, I believe it's my land, so I don't need to sell it. Like, for example, you believe your land is just house, but I believe my land is home, life, love, spirit, everything. Ovaj interesantan film vodi nas kroz priču dvojice običnih ljudi i istražuje na koji način palestinski građani i izraelski vojnici plaćaju danak u ovom političkom haosu. Kuća od 100 miliona dolara. Petak, 17 sati, na Al Jazeera.